Kao što ste videli, danas smo i direktori javnih preduzeća izložili svoje programe gradskom veću. Ja ovom prilikom želim da se zahvalim članovima gradskog veća što su podržali programe svih javnih preduzeća koje su, kako je gradonačelnik rekao, u službi građana. To su razvojni planovi, programi svih javnih preduzeća. A ono što se tiče do plane, možda neke dve stvari karakterišu plan i program javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana. To je prelazak energane na komprimovani naftni gaz, koja je jedna, kažem, značajna investicija koja nas čeka u 2019. toj godini, koja pruža mnoge benefite i ekološke i finansijske za naše korisnike, tako da očekujemo da ćemo je, ako i odbornici Skupštine grada budu podržali ove programe, da ćemo te investicije i realizovati. Ono što je druga karakteristika plana gradske toplane, to je blaga korekcija cene. Ona se odnosi na smanjenje cena poslovnog prostora, odnosno za pravna lica koji plaćaju toplotnu energiju i po paušalu, odnosno po kvadratu i po tarifnom sistemu. I druga korekcija što se tiče stambenog prostora, to je odnos između fiksnog dela koji naši građani plaćaju za isporuku toplotne energije i varijabilnog dela. U suštini, kod stambenog prostora na godišnjem nivou neće biti nekih velikih odstupanja, tako da ono što karakteriše ovu korekciju cene je da će računi u zimskom periodu, odnosno što se ove sezone tiče, ostaje još januar i februar, bili malo veći, a onaj deo koji je fiksni deo i koji se plaća u toku letnjih meseci biće značajno manji, a na godišnjem nivou otprilike za neku prosječnu potrošnju iznos grejanja tokom cele godine neće biti promenjen. To je značajno zbog toga što gradska toplana ima obavezu da se pridržava metodologije obračuna cena koje je propisala vlada, tako da smo ovom korekcijom došli na tu neku meru te uredbe.